Usvajanjem nacrta zakona o javnim priredbama i nacrta zakona o mirnom okupljanju vlasti u Tuzlanskom kantonu ovu oblast žele uskladiti sa standardima Evropske unije. Važeći zakon o javnom okupljanju na području Tuzlanskog kantona uređuje sva javna okupljanja, komercijalna i nekomercijalna. Ovo jest jedna od obaveza Bosne i Hercegovine prema Evropskoj uniji i njihovoj pravnoj stečevini, ali smo mi čekali da kapaciteti MUP-a budu takvi da oni mogu odgovoriti provedbi ovakvog zakona. Po novim zakonskim rješenjama, dakle, organizator mirnog okupljanja je dužan obavijesti nadležnu policijsku stanicu o razlozima i vremenu i mjestu svog okupljanja, a mi smo istovremeno dužni obezbijediti i onima koji se ne slažu sa stavima koji će biti izneseni na takvom skupu da organizuju kontraskup, što iziskuje angažman policijskih snaga koje mi u proteklom periodu nismo bili u mogućnosti da obezbijedimo. Sada se stvorile pretpostavke za primjenu jednog ovakvog zakona. U izuzetnim situacijama okupljanje će biti moguće najaviti telefonskim pozivom, dok je u redovnoj proceduri okupljanje potrebno najaviti 5 dana prije održavanja. Nacrtom zakona su definisane i vrste okupljanja, u okviru kojih će organizatori biti obavezni poduzeti neophodne mjere za sigurnost skupa. Ministar Mehanović ističe da bi provedba ovog zakona bila lakša kada bi bio donesen na nivou Federacije Bosne i Hercegovine. Koji bi značio najmanje 2 stvari. Prije svega bilo bi jednoobrazno riješeno pitanje mirnih i okupljanja javnih priredbi u cijeloj Federaciji Bosne i Hercegovine, a s druge strane bi mi imali pravni osnov da tražimo asistenciju i podršku Federalne uprave policije u situacijama kada to nije moguće odraditi sa lokalnim policijskim snagama, mi sad govorimo uprave policije MUP-a TK, mada ovaj zakon, odnosno ova dva zakona, najveću primjenu će imati na području kantona Sarajevo kao središta Federacije države Bosne i Hercegovine i voljeli smo i zbog njih da je dakle donesen federalni zakon koji bi olakšao primjenu ovih propisa. Morate biti svjesni da neki kantoni koji su već donijeli ove zakone su manje sredine poput Posavskog kantona, kantona Unsko-Sanskog, evo rekli smo za Brčko distrikt, međutim veći kantoni poput Tuzlanskog i Sarajeva još uvijek nisu donijeli ove zakone. Sigurno je da će primjena ovog zakona povećati potrebu za angažman novih policijskih službenika, dodaje ministar Mehanović. Nama su neophodni stalni konkursi, prijem novih kadrova kako bi mogli udovoljiti svim potrebama, a ovaj zakon će u značajnoj mjeri povećati potrebu za angažovanje policijskih snaga. Dakle, skup i kontraskup na istom mjestu u istorijem zahtijevaju značajan angažman kako ljudstva, tako i materijalno-tehničkih sredstava. Hvala Bogu da smo u posljednjem periodu nabavili značajna sredstva koja će olakšati rad policije, ali svakako će predstavljati izazov kad se na jednom mjestu, recimo, okupe boračke organizacije, Armije Republike Bosne i Hercegovine i Vojske Republike Srpske, a mi smo po ovom zakonu dužni obezbijediti i vizualnu i audio domet jednim i drugim da se vide i čuju koje stavove iznose. Tako da će biti izazovno provoditi ovaj zakon. Nacrt zakona ide u javnu raspravu narednih 90 dana, a nakon toga će se znati hoće li u nacrtu biti prihvaćen ili mijenjan kroz amandmane.